Evo nas sada ponovo u gradu sa našim gostima. Ovo je njihov autobus. U jednom lijepom restoranu Dva lovca. Dakle, naši gosti sa nama su tu u restoraciji Dva lovca. Jedan poznati restoran u Bosanskom Šamcu. Vlasnik je Prcić Mirsad. Evo ga, ovdje je veselo, lijepo. Svi su počašćeni, ugošćeni, a sad ćemo preći unutra da vidimo šta se tamo zbiva.